U trećem kolu druge ženske lige košarkašice ekipe Gimnazijalac Tigar dočekuju Pirotu ekipu Sloge iz Požege. Naše košarkašice pokušaće da stignu do prve prvenstvene pobede. Susret se igra u hali Kej u nedelju od 17 sati bez prisustva publike. U trećem kolu druge lige Istok odbojkaški klub Pirot sutra dočekuje drugu ekipu Niša. Utakmica počinje u 16 sati takođe bez prisustva publike. A ovog vikenda na programu su susreti 10. kola zone Istok. Fudbalski klub Tanas Korajić gostuje sutra u Boru gde se sastaje sa ekipom Bor 1919. Susret počinje u 15 sati. U istom terminu fudbaleri Senjaka gostuju u Kladovu gde se sastaju sa ekipom Brodo Remonta. Jedinstvo u nedelju, ali od 15 sati, dočekuje lidera prvenstva ekipu Hajduk Veljka iz Negotina. Na klupi Novomalaca debitovaće novi trener Saša Mitić. Posle dve uzastopne pobede u prvoj ligi Srbije, fudbalerke Pirotskog jedinstva u pretposljednjem kolu jesenjeg dela prvenstva gostuju u nedelju u Beogradu gde se u Jajincima sastaju sa ekipom Heroja. Utakmica počinje u 15 sati. U razvojnoj ligi Jug, mlade fudbalerke jedinstva sutra od 12 sati dočekuju Pirotu ekipu Majdanpeka.